Dobar dan. Dobar dan. Igrom prilika završio sam u medijima, točnije tu na Radio Slatini 2008. godine. Godine čine svoje, onda polako spremate te kopačke, oklin i sve druge sportove ostavljate po strani, godine uzimaju danak preko naravno sportskih ozljeda i onda sam počeo manje više intenzivno pratiti sportska zbivanja, a posebice u našem gradu. Mogu se i pohvaliti s tim da sam gotovo sve domaće utakmice nogometnog kluba, rukometnog kluba Slatina u posljednjih 10-ak, možda 12-ak, 15-ak godina popratio. Priznajem, to je moj grijeh. Svaka čast tome. Hvala. Hvala. Sada se bavim biciklizmom, recimo to tako rekreativno, brdskim biciklizmom, ne ovim klasičnim cestovnim. Odlazim i na neke tako utrkice, no manje više uživam u prirodi. Današnji mediji, svi nekako preskaču taj dio, svi bi htjeli biti lijepi, divni, krasni, u svjetlu objektiva i kažem, jako teško se podnosi kritika u današnjem društvu, ne samo u sportu.